Lijepa vijest sa Prnjavorske ergele Vučijak. Prije 20 dana dobili su prvu prinovu, prvo ždrijebe u ovoj godini. Ona je tek ima nekih 20 dana, osjeća se jako dobro, kondiciono, zdravstveno i tako dalje. Što se tiče ostalih grla, pa evo, ja lično mogu biti zadovoljan kondicionim stanjem, zdravstvenim stanjem. Trenutno na Prnjavorskoj ergeli ima 135 grla. Krajem ovog mjeseca i u martu očekuju nove prinove. Kažu, nadaju se rekordnom broju mladih konja. Očekujemo ove godine rekordan broj prinova. Siguran sam da ćemo imati preko 25 novih ždrebadi, što je ovako od kad sam ja u ergeli, a sigurno sam odavno ovdje. To će biti rekordan broj podmatka. Na ergeli Vučijak kažu da je trenutno stanje zadovoljavajuće po svim pitanjima. Što se tiče hrane, zadovoljavajuća je, znači imamo hrane dovoljno na raspolaganju, ne oskudijevamo kao u nekim prošlim vremenima. Što se tiče ostalih pitanja, evo ja bih spomenuo recimo sa zadovoljstvom primanja radnika. Sva su primanja izmirena sa 31. januarom i kad su u pitanju lični dohodci, doprinosi, porezi itd. O konjima brine 7 radnika plus 2 u administraciji. Za razliku od nekih prethodnih zima, kada nije bilo ni plate za radnike ni hrane za životinje, ova im zima nije bila zabrinjavajuća. Hrane za životinje imali su dovoljno, a i sami radnici nadaju se trajnijem rješenju za ergelu kada se završe administrativni poslovi i nadležno ministarstvo je preuzme. Prehrana konja se vrši kapastom hranom, sijenom i zrnastom hranom, odnosno kombinacijom zob i ječam. Ove godine, evo na sreću, u saglasnosti sa ministarstvom, odnosno ljudima iz ministarstva, mi smo se dogovorili, usaglasili da vršimo pojačanu ishranu, obzirom da je to zimski period, da su konji smješteni u neadekvatnim i hladnim prostorijama. Praktično većina konja se nalazi praktično pod nadstrešnicama, tako da je i potreba za hranivom povećana. I evo, mi smo se i dogovorili, usaglasili da se pod navodnicima pojača dnevne potrebe u ishrani i to smo i postigli. A posljedica toga svakako je zadovoljavajuće stanje stada. Na ergeli se nadaju da i za zaposlene i za konje dolaze bolji dani i da se agonija koja je trajala godinama unazad napokon završava.